Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona ispoštovao je ugovore sa zdravstvenim ustanovama potpisane u prošloj godini i sredstva su obezbijeđena u 100% iznosu. Međutim, u prva tri mjeseca je došlo do prekoračenja planirane potrošnje lijekova sa esencijalne liste, što zavisi od zdravstvenog stanja stanovništva i kriterija za propisivanje lijekova. Iz Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona tvrde da bi veću količinu lijekova mogli nabaviti po manjim cijenama. Kantonalni zavod i zdravstvenog osiguranja za da ne mogu uticati na cijenu lijekova. Na nivou federacije ne poštuje se zakon o javnim nabavkama kod kreiranja listi lijekova u smislu da zavodi nemaju pravo provoditi javnu nabavku, nego se cijene lijekova definišu na federalnom nivou kao obavezujući. Naravno, nije isto nabaviti lijekove u Goraždu i u Tuzli u dužno poštovanje svih sredina, ali nama je nametnuto tako da mi moramo lijek potpuno isto uplatiti bez obzira koju količinu nabavljamo pod kojim uslovima. U Zavodu zdravstvenog osiguranja također strahuju kako bi donošenje novih propisa o porezima i doprinosima moglo uticati na ostvarivanje prava iz obaveznog zdravstvenog osiguranja. Upozoravaju da bi se njihovim usvajanjem prihodi iz doprinosa smanjili za oko 25%. Nažalost, obećanja koja su do sad bila da će se nadoknaditi sredstva sva koja su nedostajuća s nivoa federacije nismo nikad očekali. Pa tako ni Federalni fond solidarnosti nije nikad dobio nedostajuća sredstva od nekih 600 miliona mara već sad iz federalnog budžeta, tako da i mi nemamo baš nade da će biti podrška zdravstvenog sektora ukoliko se smanje stope. Vlada Tuzlanskog kantona nedavno je usvojila izvještaj o izvršenju finansijskog plana zavoda za period januar-mart 2019. godine. Između ostalog, navedeno je da je uvođenjem dodatnih prava u prošloj godini proširena lista ortopedskih pomagala.